Ovogodišnje finale projekta Srbija u ritmu Evrope, manifestacije koja promoviše mlade muzičke talente, za ovu godinu biće održano 15. oktobra u Srbobranu. U programu učestvuju mladi muzički talenti koji predstavljaju svoje lokalne samouprave, a iz Srbobrana je ekipa prošlogodišnjeg pobednika. Na ovu temu smo razgovarali sa Natašom Kolar, koordinatorom projekta za opštinu Šid. Polako se bliži završnica tog projekta, dakle Srbija u ritmu Evrope, u kojem je opština Šid već godinama, ja mislim od samog početka, ima tome i 10 godina. I bilo je vrlo uspešnih nastupa prethodnih godina, pogotovo prošle godine kada su deca iz naše opštine osvojila drugo mesto na takmičenju u Čačku. Ove godine takmičenje se održava u Srbobranu, dakle u mestu pobednika prošle godine. Naše tri devojke predstavljaju opštinu Šid, Teodora Stojšić, Jovana Miljković i Sidora Arišić, i pevaće ove godine pesmu Mata Hari, koju je prošle godine na pesmi Eurovizije pevala predstavnica Azerbejdžana. Sama priprema za finalno veče krenula je nakon pobede ekipe Srbobrana, a održani su i pripremni programi gdje učesnici uvežbavaju scenski nastup za samo finalno veče, kaže Nataša. Manifestacija je počela još zimus, organizovana su dva, kako oni to kažu, bootcampa, trodnevna, na kojem su devojke sa vršnjacima iz 21 grada iz Srbije i Vojvodine, uz Šid naravno, uvežbavali koreografije, pripremali dakle scenske nastupe, ponašanje na sceni sa profesionalnim trenerima. Bila su dakle dva kampa i evo do same završnice bit će održan još jedan sljedećeg vikenda 24. i 25. septembra također u Srbobranu. Manifestacija Srbija u ritmu Evrope ulazi u završnu fazu, kaže naša sagovornica, a koja je bila i u Srbobranu na izvlačenju redosleda nastupa. Ja sam konkretno kao koordinator ovog projekta u opštini Šid u petak bila u Srbobranu na javnom izvlačenju redosleda, odnosno brojeva redosleda nastupa na tom finalu, dakle žrebanju. Na jednom, rekla bih, onako gala događaju tamo u centru Srbobrana, uz prisustvo i pokrajinskog sekretara za privredu i turizam, doktora Nenada Ivaniševića, i naravno svih onih momaka i ljudi koji su angažovani u tom projektu Srbija u ritmu Evrope, najvećem projektu za mlade u Evropi, a tu koji je uključena i Srbija, nešto poput Eurovizije. Na predstojećem finalu Srbija u ritmu Evrope opštinu Šid predstavljaju, kao što smo rekli, Teodora, Jovana i Isidora sa pesmom Mata Hari, a mi im želimo mnogo uspeha.